Po ovim snimcima rekli bi da je sve u redu, da korona nikada nije bila, niti je sada prisutna u našoj državi. Građani ne poštuju preporuke i mjere, ne nose maske, ne drže fizičku distancu. Izgleda da kod Bosansko-Hercegovačkog društva važi i dalje parola da koronavirus ne postoji. Hoće li stanovništvo konačno shvatiti da korona ne bira, nema veze da li je starija ili mlađa osoba, da li je imala hronična oboljenja ili ne? U našoj praksi, vjerujte, bilo je pacijenata koji su mladi, nisu imali komorbiditeta ili nisu znali za njih, a imali su vrlo tešku kliničku sliku i završili na respiratoru. Prema tome, niko od nas ne može znati u datom momentu kako je njegov imunološki sistem spreman odreagovati na određeni infekt. Imunitet nam ne može pomoći u ovom slučaju, jer ga nemamo. Radi se o novom virusu s kojim nismo do sad bili u kontaktu i niko sigurno nije razvio takozvana neutrališuća antitijela koja bi odreagovala i spriječila da pacijent oboli. Rezultate još nismo dobili. I kad obolimo, kakav će biti naš imunitet, koliko će trajati i kakva će biti zaštitna funkcija tih antitijela. Zato građani oprez. Nepoštovanje distance u kafićima, veliki broj ljudi je jedan od najvećih izvora zaraze. Federalna inspekcija je svaki dan na terenu. Od sredine marta pa do kraja jula izvršeno je skoro 12.000 inspekcijskih nadzora. Doneseno je 1466 rješenja o otklanjanju nedostataka, podnesen 291 prekršajni nalog sa financijskim teretom od 498.815 konvertibilnih maraka. Rezultati inspekcijskih nadzora u periodu od maja mjeseca do konca jula govore o kršenju, i to najčešćem kršenju minimum obaveznih mjera, na mjestima okupljanja u zatvorenom prostoru, što su najčešće trgovine, tržni centri, odnosno ugostiteljski objekti. Još jednom apel da građani nose maske na pravilan način, da izbjegavaju gužve i da drže fizičku distancu. To je jedini način da se zaštitimo. Ne dozvolimo da budete svjesni da koronavirus postoji tek kada se razbolimo.